Ministar za ravnomjerni regionalni razvoj Edin Đerlek ocijenio je u razgovoru sa ambasadorom države Kuvajt Fajza Međbela El Muteirije da je Srbija opredjeljena za dalje intenziviranje političkog dijaloga i unapređenje saradnje sa ovom zemljom u svim oblastima. Ministar Đerlek istakao je da obilježavanje 60 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa koje obilježavamo u ovoj godini dobra prilika za unapređenja uzajamnih bilateralnih veza na dobrobit dvije prijateljske zemlje. Đerlek je pozvao kuvajtske investitore da ulažu u Srbiju, naglasivši da je naša zemlja stvorila dobre uslove i povoljnu klimu za strane investicije. Kao posebno značajna za regionalni razvoj Srbije, istakao je ulaganja u oblasti poljoprivrede, privrede i energetike, kao i u značajne infrastrukturne projekte. Ocijenjeno da je neophodno uložiti napore kako bi nivo ekonomske saradnje i uzajamnih investicija dostigao dugu tradiciju prijateljskih odnosa i političke saradnje Srbije i Kuvajta.